Ponovo smo sa vama u studiju, a s obzirom na to da je fudbalski klub Željezničar sinoć odnio pobjedu u borbi sa Ferencvarošom, sa mnom u studiju je kapiten ovog fudbalskog kluba, Marijan Antolović. Dobar dan, Marijane, i dobro nam došao. Dobar dan i još bolje vas našao. Evo, vidim nekako ovaj ambijent se jako sviđa, sve u plavoj boji. Jako mi je drago što ste me pozvali. Hvala tebi što si nam došao. Prije svega da ti čestitam na prolazu tvog kluba dalje. Kakav je osjećaj kad si prespavao noć? Pa dobro, da. Malo su se slegle sve te emocije nakon jučerašnje utakmice i mislim da tek danas smo postali svjesni da smo napravili stvarno jednu veliku stvar za naš klub. Ali nemamo baš puno vremena da uživamo u tome, jer već slijede ova iskušenja u domaćoj ligi, tako da treba se već okrenuti domaćem prvenstvu, pa idući tjedan opet evropske utakmice. Ovo je bila vrlo uspješna utakmica za Željezničara. Da li ste očekivali pobjedu? Pa sigurno nakon prve utakmice u Budimpešti gdje smo pobjedili 1-0, da su malo apetiti porasli i nadali smo se da imamo snage da pobjedimo i kući i da prođemo dalje. I eto, to se ostvarilo na kraju, bez obzira što se radi o jako dobroj ekipi Ferencvaroša koja je sastavljena od iskusnih internacionalaca i sigurno da nisu lak protivnik, ali eto, uspjeli smo i svi smo sretni. Sinoćna utakmica može se reći da je bila i bolja od one u Mađarskoj. Nije vam falilo motivacije? Pa gledajte, mi smo sigurno gladni uspjeha na tom evropskom nivou, jer već dugi niz godina pokušavamo to prvo, drugo pretkolo, nikako nam nije uspjelo i to je sigurno bio jedan motiv više. Pogotovo eto što nam kažem, u prvoj utakmici nam se poklopio dobar rezultat i sigurno da smo bili maksimalno motivirani i mislim da se to vidjelo na utakmici i eto, sve je to rezultiralo prolaskom dalje. Što misliš, koliko je naša liga daleko u odnosu na druge? Pa gledajte, u odnosu na ove lige u našem okruženju, mislim da to nije toliko daleko, ali u odnosu na ove evropske protivnike, opet ne kažem ne sve, ali na ove zapadne lige mislim da dosta zaostajemo, prije svega što se tiče infrastrukture i tih stvari koje nisu direktno povezane sa samim talentom i trenerima. Ali nadam se da će to sve u doglednom vremenu krenuti naprijed. Evo i ovo skraćenje lige koje će biti iduće godine sigurno će doprinijeti tome poboljšanju kvalitete i same lige. Vaš naredni protivnik je Standard, ukoliko se ne varam, pa vjerujem da se već spremate budući da je baš jak protivnik. Pa jeste, protivnik je možda za nijansu bolji od Ferencvaroša. Igraju kvalitetniju ligu i od naše i od Mađarske i sigurno će to za nas biti jedan veliki izazov. Međutim, evo, mi smo ovo drugo pretkolo također smo bili outsideri i na kraju smo uspjeli proći dalje. Tako da imamo pravo nadat se i sa Standardom možemo ostvariti dobar rezultat. Sutra već putujete u Banja Luku, ako se ne varam, s obzirom na to da počinje Evropska liga, malo će biti naporno igrati tim tempom. Pa sigurno da hoće, jer nismo iskreno navikli na taj tempo igranja srijeda, subota, odnosno četvrtak, subota, ali šta je tu, je moramo se prilagoditi. Imamo širok kadar i ovi momci možda koji su do sad manje igrali dobit će sada priliku. Tako da mislim mi smo favoriti i u ovom meču sa borcem. Mm-hmm. Nemamo se pravo pustiti, moramo odigrati što bolje i pokušati pobijediti. I navijači su vam pružili veliku podršku? Pa sigurno, oni su uvijek pogotovo na tim evropskim utakmicama naš 12. igrač i ni ovaj put podrška nije izostala. Mislim da u onim nekim ključnim momentima utakmice kada već smo bili na izmaku snage da su oni tu dali taj dodatni impuls i podršku i izvukli iz nas možda i više nego što mi možemo. Tako da ja se nadam da će oni i ovim narednim utakmicama, ne samo ovim evropskim, nego i ovim utakmicama domaćeg prvenstva, da će dolaziti u što većem broju. Što misliš, ko će biti najveći protivnik za Željezničara za osvajanje titula? Premier ligi? Da. Pa sigurno to je gradski rival Sarajevo, Zrinski, Standardno kao i svake godine, ne znam, Široki Brijeg, Olimpik ima dobru ekipu. Mislim da će ova sezona biti sigurno neizvjesnija od ovih prije, jer
ispada šest ekipa, tako da i ove ekipe koje se dole bore za ostanak će na domaćem terenu svaku utakmicu, što se kaže, žargonski poginuti za bodove. Uh-huh. Tako da očekujem jedno neizvjesno prvenstvo kao i prošle godine. Šta vam je, dakle, u ovim utakmicama bilo najteže? Evo, šta je tebi bilo? Pa ne znam, ja iskreno nisam imao toliko neku pretjeranog posla, jer stvarno ovi momci koji su ispred mene iz uže obrane, ali ne samo oni, stvarno su ginuli na terenu, tako da ja sam, mogu reći, imao, da ne kažem lak zadatak, ali nije bilo toliko posla da mogu reći da sam ja bio stalno izložen tim nekim napadima, udarcima. Ali bilo je najteže, po meni su bile ključne ove dvije utakmice s Maltežanima koje smo morali proći, jer to je bio imperativ. A ovo sve poslije sa Ferencvarošom smo gledali kao jednu vrstu nagrade za nas, za naš trud u prošloj sezoni i da pokušamo pokazati da mi vrijedimo i na tom evropskom nivou, jer sve je to za nas jedan veliki izazov. Nastojali smo da uživamo u tim utakmicama i na kraju je to rezultiralo dobrim rezultatom. Pored Banja Luke sutra, šta će se dešavati u narednom periodu? Kako mislite? Pored tih priprema, da li ćete u narednom periodu? Pa ništa, imamo tu utakmicu prvenstva, nakon toga se okrećemo Evropskoj ligi i standardu iz Liježa i mislim na to ćemo se fokusirati u idućem tjednu. Sve će biti usmjereno ka pripremi te utakmice. Uh-huh. I mislim da su već neki treneri otišli da gledaju protivnika i to je ono u najkraćem periodu na šta smo fokusirani. Marijane, hvala ti puno što si nam došao. Svakako vam želimo puno sreće i u narednim utakmicama i u narednom periodu. Hvala vama. I pobjedu, naravno, što možemo drugo. Naravno. Hvala vama i hvala što ste me pozvali i sve najbolje. Hvala te.